Međunarodni poljoprivredni sajam Interagro, koji se u Bijeljini, a u organizaciji akcionarskog društva Grad održava po 13. put, u znaku je saradnje zemalja okruženja u slivu rijeke Save, ekonomske regije sa 15 privrednih komora Slovenije, Bosne i Hercegovine i Srbije. Interagro 2014. danas je svečano otvorio ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Stevo Mirjanić. Sajam predstavlja jednu vrlo značajnu privrednu manifestaciju, privredno-turističkog značaja za cijelu Bosnu i Hercegovinu, za Republiku Srpsku pogotovo. Kad kažem za cijelu Bosnu i Hercegovinu i za Republiku Srpsku pogotovo, tu prije svega imam u vidu velik broj izlagača iz regiona i jednu mogućnost da se međusobno sastanu brojni privrednici prije svega, učesnici komorskog sistema, analiziraju mogućnosti i potrebe međusobne saradnje, analiziraju do kojih se efekata došlo u dosadašnjoj saradnji i utvrđuju neki novi okviri za buduću saradnju. To je ono po čemu ovaj sajam postaje sve prepoznatljiviji i ja mislim, to sam i izrazio danas svoju tu misao, da ovaj status, ovaj sajam mora dobiti još jedan institucionalni okvir čvršći, upravo kao takva jedna manifestacija i mjesto gdje će se okupljati brojni privrednici, ne samo iz oblasti agrarne privrede, agrarne proizvodnje, nego i druge srodne ili one privrede, odnosno one grane koje su indirektno u poljoprivredi sa stanovišta stvaranja dohotka i društvenog proizvoda. Jednom riječju, ovo je manifestacija koja je dobro postavljena, ali treba još ulagati napora da se ona usavrši i postavim na višem nivou. Pored toga, ovih dana će biti jedna serija stručnih razgovora, stručnih skupova, gdje će se sastati međusobno stručni ljudi iz Republike Srpske, iz okruženja, sa proizvođačima. Razgovarat će i o kukuruzu, razgovarat će i o sjetvi pšenice i sjetvi jesenjoj, razgovarat će o stočarstvu, o zaštiti životinja, o ishrani u ovim okolnostima, u preduzimanju mjera koje treba preduzimati imajući u vidu obilne kiše, obilne poplave i štete koje smo imali i tako dalje, da bi što bolje se spremili za sljedeću godinu. Jednom riječju, sajam je bogat i treba čestitati organizatorima i svima koji su doprinijeli za ovakvu njegovu jednu postavu. A govoreći o mjerama koje resorno ministarstvo planira preduzeti, Mirjanić kaže da će poljoprivrednicima biti omogućena i jesenja sjetva. Mi smo već donijeli odgovarajuće mjere. One se tiču prije svega obezbjeđenja sredstava za nabavku repromaterijala. Tiču se prije svega uvođenja i nastavak korištenja dizel goriva. Obezbijedit ćemo također otpis sredstava za koja duguju poljoprivredni proizvođači iz ranijih godina za kupovinu vještačkih đubriva. Samo po toj osnovi to je oko 13 miliona. Obezbijedit ćemo također stručnu službu koja će na svim lokacijama i svim lokalitetima gdje se uspostavlja proizvodnja davati svoja stručna uputstva kako bi što bolje iz ovih nepovoljnih vremenskih prilika izašli u proizvodnji. Obezbijedili smo sredstva za privredne subjekte, dakle za pravna lica, kojima se mogu nabavljati repromaterijali, to su sredstva iz IRB-a, to su povoljna sredstva, najpovoljnija, dakle do 4% kamate. I obezbijedili smo također čitav niz mjera za voćare, imajući u vidu da su to višegodišnji zasadi, da su oni imali posebne štete. To smo obezbijedili i odgovarajuća sredstva i po hektaru, u zavisnosti od stepena oštećenosti, zatim premiju za predate količine prehrambenoj industriji. Isto također obezbijedili smo dio sredstava za premiju prehrambenoj industriji kada otkupuju domaće poljoprivredne proizvode i niz još drugih mjera. U vremenu kada priroda nanosi veliku štetu poljoprivredi u Semberi, uspješno je organizovana i danas svečano otvorena ova sajamska manifestacija, rekao je posjetiocima sajma ovom prilikom Miladin Gavrić, direktor akcionarskog društva Grad. I pored velikih šteta prouzrokovanih elementarnim nepogodama, i pored opasnosti koja je prijetila našim životima, danas smo se okupili u Semberi, regiji koja je najviše stradala u ovim poplavama.
da sa našim susjedima i prijateljima pokažemo svoju vitalnost, snagu i želju za opstankom. Vode rijeke Save i Drine jesu prouzrokovale velike štete na objektima za stanovanje, proizvodnim i infrastrukturnim objektima, ali je naša želja za opstankom bila jača od hladnih talasa Drine i Save. Poljoprivredni sajam u Bilini se svrstava u grupu najznačajnijih sajamskih manifestacija ne samo na nivou Republike Srpske, nego i u Bosni i Hercegovini. Što je i logično, s obzirom da je područje grada Bijeljine, regije Sembirije i Podmajevice poznato po razvijenoj poljoprivrednoj proizvodnji vrijednim i uzornim domaćinima. Zahvaljujući dobroj organizaciji, kvalitetnom izlagačkom prostoru, programu sajma i gostoljubivosti, ova je sajamska manifestacija i grad Bijeljina ostvaraju značajnu promociju na nivou cijele regije. Bijeljina je izrasla u sajamski grad i očuvala dugogodišnju tradiciju organizovanja poljoprivrednih sajmova, kojima je pokretač razvijena i u najvećoj mjeri zastupljena poljoprivredna proizvodnja, ističu predstavnici gradske uprave koja je jedan od pokrovitelja Interagra 2014. Ono što je bitno, a to je rekao ministar, jeste da na ovom sajmu dođu svi primarni poljoprivredni proizvođači, pogledaju i vide šta je to novo u poljoprivredi, jer bez intenziviranja proizvodnje, odnosno bez većeg ulaganja u poljoprivrednu proizvodnju, nema ni povećanja prinosa ni kvaliteta i na taj način možemo biti konkurenti. Znači, isključivo sajam je i ona njegova osnovna namjena da naši poljoprivredni proizvođači vide šta je to novo u poljoprivredi, odnosno kako mogu napredovati, i to je cilj ovog poljoprivrednog sajma. Ja se zahvaljujem u ime grada i gradske administracije svim izlagačima i pozivam sve ljude da dođu na sajam, da obiđu i da učestvuju na stručnim predavanjima koji će nam dobro doći za dalju proizvodnju i u ovoj godini i u sljedećoj i svih ovih godina, jer prosto moramo biti spremni, moramo sprovesti velike reforme u poljoprivredi jer one to zahtijevaju, moramo povezati poljoprivredne proizvođače sa prerađivačima, sa otkupljivačima, a imamo tržište. Posljednjih dana je velika navala i ljudi iz Rusije, sa ruskog tržišta. Znači, bez obzira što smo mali, ljudi, oni hoće odavde robu, a na nama je da dignemo tu proizvodnju i ja mislim da će ovaj sajam to i uraditi. Prisutna je u ime Privredne komore Republike Srpske, koja je u partnerskim odnosima sa vladom Srpske gradskom upravom i organizatorom ovogodišnjeg poljoprivrednog sajma, pozdravio Mihajlo Vidić, predsjednik područne Privredne komore grada Bijeljina, koji je ukazao na kvalitet ove sajamske manifestacije. Kroz prisustvo jednog broja privrednika iz zemalja, iz okruženja, kroz prisustvo privrednika i zemalja koje su već u Evropskoj uniji i zemalja koje su kandidati za ulazak u Evropsku uniju, i svakako da će ova današnja manifestacija doprinijeti razgovore koje ćemo imati na susretima privrednika, doprinijeti boljoj privrednoj saradnji između privrednih subjekata i država koje su danas ovdje prisutne. Partner Interagru 2014 je Privredna komora Vojvodine, čiji su predstavnici istakli da je napredak uz međusobnu saradnju neminovan. Podrška agraru je neophodna, a da je proizvodnja hrane za ovaj region i u Semberi i u Vojvodini i u regionu u celini nešto što ovaj region čini prepoznatljivim i što je veoma važno da bude prepoznato i od strane država u regionu, i zbog toga bih želeo da posebno odam priznanje što su danas ovde iz celog sliva Save, odnosno iz cele dužine opštine, iz cele dužine posebno Privredne komore Save, što su ovde, jer snaga tog regiona i upućenost svih nas jednih na druge je nešto što treba zajednički da nam da snagu, da kroz tu sinergiju zajednički svi ukupno napredujemo. U okviru trodnevne manifestacije predviđeno je nekoliko predavanja i promocija iz oblasti agrara koje će održati eminentni stručnjaci iz Republike Srpske i Srbije. Ovogodišnji Interagro okupit će više od 150 izlagača iz srpske regiona Italije, Austrije, Mađarske, Češke i Njemačke.